Zato je Ebu Sufjan, pojašnjavajući Heraklu ljubav ashaba prema Muhammedu alejhi selam, rekao je: Ma ra'aytu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada. Nisam vidio nikoga da se voli kao što ashabi Muhammada vole Muhammada. Nisam vidio nikoga da se voli toliko, da ga neko voli kao što su ashabi Muhammada voljeli Muhammada. Voljeli su ga svim svojim srcem, žrtvovali su za njega sve, imetak, porodicu, pa čak i sebe. Enes ibn Malik radijallahu ta'ala kaže: ničemu se više ashabi Muhammeda alihi salatu sam nisu obradovali nakon islama. Čemu? Čemu se najviše obradovali nakon islama? Ničemu se više ashabi nisu obradovali nakon islama kao što su se obradovali riječima Allahovog poslanika alihi salatu wasalam: El mar'u ma men ahabba. Čovjek će biti s onim koga voli, jer su njega najviše voljeli. Zato se tim riječima najviše i obradovali. Allah dželle vala je rekao u 69. ajetu sure An-Nisa: وَمَنْ يُطِعِ اللَّهَ وَالرَّسُولَ فَأُولَئِكَ مَعَ الَّذِينَ أَنْعَمَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ مِنَ النَّبِيِّينَ وَالصِّدِّيقِينَ وَالشُّهَدَاءِ وَالصَّالِحِينَ وَحَسُنَ أُولَئِكَ رَفِيقًا. Onaj koji se bude pokoravao Allahu i poslaniku, on će biti sa onima kojima je Allah dželle vala ukazao svoje blagodati, s vjerovjesnicima, iskrenim šehidima i dobrim, a doista su oni najbolje društvo. Imam al-Baghawi, veliki komentator, ehli sunnitski komentator Allahove dželle vala knjige, kaže: ovaj ajet je objavljen povodom Sauvana radijallahu ta'ala, sluge Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Jednog dana mnogo ga je volio. Sauban je mnogo volio Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Nije mogao dugo da odsustvuje od Allahovog poslanika alihi salatu. Jednog dana došao je Allahovom poslaniku alihi salatu wasalam sav blijed, plač, tuga, jasno su se primjećivali na njegovom licu. Pa ga je pitao Allahov poslanik alejhi selam: šta ti je se obavio? Šta se desilo s tobom? Kaže: nije ništa Allahov poslanik. Kaže: Allahov poslaniće, kada te ne vidim, osjećam veliku prazninu. I ne mogu da se smirim sve dok ne dođem i ne vidim te. Ne mogu da se smirim sve dok ne dođem i ne vidim te. Zatim počnem razmišljati o ahiretu. Pa se sjetim da ćeš ti biti uzdignut sa ostalim vjerovjesnicima i poslanicima na najvisočije stepene. A ja, ako i uđem u džennet, bit ću na nižim stepenima. A ako ne uđem, neću ti nikada više vidjeti. Ako uđem u džennet, bit ću na nižim stepenima, pa ću te rijetko vidjeti. Ako ne uđem nikako u džennet, onda te nikada više neću vidjeti. Pa je objavljen ovaj kuranski ajet. Isti taj Sauban radijallahu ta'ala jedne prilike pomaže Allahovom poslaniku alihi salatu wasalam da uzme abdest, pa ga nakon toga pita Allahov poslanik alihi salatu wasalam: sel, traži, šta ti treba? Pa kaže: es eluke murafaqateke fil džennet. Želim tvoje društvo u džennetu. Ništa, evo gajre zalik, uvedali. Ništa drugo, ništa drugo. To je ono što želim.